Opštinska organizacija invalida rada iz opštine Šid organizovala je likovnu koloniju u domu penzionera u Šidu. Predsjednik organizacije Ljiljana Nonković o ovoj aktivnosti kaže sljedeće. Ovo je druga kolonija koju organizujemo ove godine. Naši lokalni umetnici su se odazvali, eto ima ih 6, jedan je iz opravdanih razloga izostao, radova eto toliko koliko ima i učesnika. Radovi ostaju naravno u organizaciji i na dalje čuvanje, ako napravimo kakvu prodajnu izložbu, mi ćemo obavestiti vas pa vi dođite. Učešće na likovnoj koloniji koja je organizovana u domu penzionera u Šidu uzeli su umetnici koji su članovi udruženja likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Šid.